Nama jeste cilj da uključimo mlade, pogotovo mlade muzičare koji žive u ovom gradu i negde grade muzičku scenu ovog grada i nekako mislim da je u redu da se oni malo više aktiviraju po tom pitanju. Tako da mi svakako ne bismo pošto poto nekako insistirali na nekim našim idejama. Svakako je zanimljivo da vidimo oko tog takmičarskog dela na koji način. Evo, na primjer, prošle godine on bio organizovan u 8 uveče, pa je sad tu su bile neke povratne informacije mladih da je to prerano, pa sad onda prosto ima tu otvara set pitanja koja ja mislim da trebaju da budu otvorena u svakom slučaju.